Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je tokom sastanka o ekonomskom pitanjima da je Rusija uspjela da stavi inflaciju pod kontrolu. Uspjeli smo da držimo inflaciju pod kontrolom. Na godišnjem nivou 27. maja iznosila je 17,4%, rekao je Putin, prenosi Russia Today. Istovremeno, od druge polovine maja generalno je zaustavljen rast cena, dodaje ruski predsjednik. Sada je inflacija na nuli, rekao je on. Istovremeno, šef države je primetio da ovdje postoje određene prednosti, ali i zaseda. Prema njegovim rečima, potrebno je pažljivo analizirati situaciju i doneti pravovremene odluke. Putin je rekao ranije da će 2020. za Rusiju postati period jačanja ekonomskog suvereniteta, a njena ekonomija će zadržati kurs ka međunarodnoj saradnji.